Građani iz Latiborskog okruga uglavnom se protive predlogu da sva krv sa ovog područja ode za Beograd pa da se odatle distribuira bolnicama u unutrašnjosti. Opštinski odbor G17 Plus je jedini stav u odbranu predloga po kojem bi ova služba ostala u Užicu. Oni tvrde da će transluziološka služba u Užicu raditi kao i do sada, bez promjena. Svoje obrazloženje navedene tvrdnje dao nam je Ivan Živadinović, narodni poslanik G17 Plus. Gospodine Živadinoviću, velika prašina podigla se oko rekonstrukcije transfuziološkog centra. Govorilo se po gradu da će centar za transfuziju otići iz opšte bolnice iz Užica u Beograd. E, Šta vi možete nam kažete o tome, s obzirom da smo pre nekoliko dana dobili i zvanično saopštenje iz G17+, u kojem se kaže da centar za transfuziju sigurno ostaje u našem gradu? Pa jeste, kao što je u saopštenju Znači, bilo, to će se i desiti. G17 plus odgovorno tvrdi, pošto mi kontrolišo Ministarstvo zdravlja, da se transfuziološka služba sa kompletnim ljudstvom i tehnikom neće pomerati iz užica. Problem je nastao pre 14 meseci kad je konsultant iz Ministarstva zdravlja koji iz Danske predložio da se centralizuju znači, te banki krvi da sve bude u Beogradu, ali čovek zaboravio da Srbija ima loše puteve, da nema autoputeve, da nema helikopterske jedinice kao Danska, da ta krv ne bi mogla tako brzo da se transportuje do Užica i naravno to je bila tema i pre godinu dana jednog odbora za zaštitu za ovaj zaštitu zdravlja odbor za zdravlje znači SR Republike Skupštine je raspravljao o tome i odlučeno je da transfuziološke službe ostanu u ovakom obliku. Takođe je odlučeno da se ni transfuziološka služba u Užicu ne menja, znači ostaće isti broj ljudi, ista funkcija će biti te službe, radiće se primarna i sekundarna obrada krvi, ali će zbog nekih specifičnih analiza krv morati da se testira dodatno i u Beogradu i kompletne količine krvi će se vraćati u Užice. Naravno da je zadnjih 15-20 dana ta informacija zakasnelo stigla do nekih osoba, pa je neodgovorno napravljena afera u našem kraju ta afera nije pogodila samo dobrovoljne davaoce krvi, nije pogodila samo ljude kojima je transfuzija neophodna svaki dan, već smo svi mi potencijalni korisnici tih usluga. Ovaj okrug ima 350.000 ljudi, neodgovorno je podignuta ovaj prašina oko svega toga. Ja odgovorno mogu da tvrdim da se Transfuzija neće iz Užica pomerati i da će zbog celokupne situacije koja se dešavala ovih dana, već sljedeće nedelje u petak, znači 8. jula, naš grad, znači zdravstveni centar, ali i sedište okruga posjetiti zamjenik ministra zdravlja, doktorka Nevena Karanović. Ona je docent na medicinskom fakultetu u Nišu i ona će sa svim zainteresovanim stranama razgovarati. Znači, bit će sastanak i sa lekarima zdravstvenog centra, ali i sa predstavnicima vlasti i narodnim poslanicima iz naše kraja da se ta stvar do kraja ovaj, istera. Znači, još jednom poruka svim građanima Užica, a pošto ste vi regionalna televizija i svim stanovnicima našeg okruga, transfuzija će ostati u Užicu, budite spokojni. O ovoj temi želili smo da porazgovaramo i sa doktorkom Radmilom Smiljanić, načelnikom transfuziološke službe opšte bolnice Užice, ali nismo uspeli da stupimo u kontakt. Ostaje nam da se nadamo da će Ministarstvo zdravlja imati sluha za apel žitelja Zlatiborskog okruga.